بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا سهلا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. Hvala uzvišenom gospodaru koji nas je počastio da je večeras imamo priliku u ovom mubarek danu i ovom mubarek trenutku prisustvovati i večerašnjoj halki hadisa. Zamolimo čestita braću i sestre uzvišenog gospodara da nam podari uspjeha, da nam podari bereketa u tome što dolazimo ovdje na ova mjesta i slušamo riječi Božijeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Salavat i selam njegovoj časnoj plemenitoj porodici, vrlim ashabima i svima onima koji ga slijede do sudnjeg dana. Mi smo čestita, draga braćo i sestre, ovdje molijeći uzvišenog gospodara da nam olakša ono što je dobro za nas na oba svijeta, molijeći uzvišenog gospodara da nam istinu pokaže onakvom kakva jeste i da nam laž pokaže onakvom kakva ona jeste. I tim putem priskrbljujemo sebi ono što se zove bereket. Jer zahvaljujući tome, zahvaljujući bereketu kojeg nam Allah uzvišeni podari, onda možemo lako koračati kroz život. Posao završiti, bilo koji životni uspjeh da dosegnemo do njega, da dođemo, jer vidimo da kada insan ima čak i ove materijalne pretpostavke u životu, ima novca, ima znanja, ima vještine, ali vidimo da ne uspijeva, kako mi ono kolokvijalno kažemo, ne može da spoji kraj s krajem. Zašto? Zato što nema bereketa. I najtužnija priča jeste kad ti Allah iz tvog života uzmi bereket. Imaš sve. Imaš novac, imaš ušteđevinu, imaš auto, imaš porodicu. Ali ništa ne funkcioniše kako treba. I upravo vidimo da nas Allah dragi toga sačuva, posebno danas, kada ljudi oslanjajući se samo na materijalne pretpostavke i oslanjajući se samo na ono što je vidljivo i ono što se traži često od ljudi, misle da će tako postići, ostvariti neki uspjeh u životu. Ali šta se dešava? Šta bude kada saberemo sve i oduzmemo? Kakav rezultat dobijemo? Dobijemo hrpu nekih nesretnih ljudi. Dobijemo masu ljudi koja nije ništa završila kako treba, jer nisu tražili bereket. I zato je iz života Muhameda sallallahu alejhi ve sellem vidimo kasnije njegovih ashaba, tabina, pa i naših čestitih ovdje starih deda i nana koji još gledamo svojim očima i imamo priliku da se s njima družimo, vidimo da često uči i moli je dragog Allaha da im podari bereketa u životu. I sad je zanimljivo, samo da smo se ikada zapitali zašto moli. Upravo zato što im taj bereket treba kako bi obavili sve svoje poslove kojima ih Allah uzvišeni zadužuje. I kako bi, uz ono što kažemo, najmanji mogući napor uloženi, uradili sve što je potrebno. Tako da insan uz vrlo malo novca može da dosta toga sebi priušti. Uz neko osnovno znanje može dosta toga da postigne. I vidimo kada ovo fali upravo, pa bez obzira na ono mnoštvo, insani ne mogu da se snađu. Evo i sada, kada ispratili smo Ramazanski bajram. Bajram znamo u arapskom jeziku je Eid. Čujemo često sad i tu rečenicu, čak su u engleskom jeziku uveli tu rečenicu kao posuđenicu. Eid u osnovi dolazi od glagola ade ja'udu, vratiti se. I vjerujte mi, sretan je insan koji spozna da je u tim mubarek danima, u tim danima veselja, insan se vraća uzvišenom Allahu nakon što je svaku obavezu sa sebe skinuo. Obavio je onaj dug, farz posta kojim ga je Allah zadužio. I tad u tim danima veselja, kad je sve to obavio, dolazi i vraća se Allahu sretan i nasmijan. Allaha uzvišenog molimo da upravo takav naš život bude. Da se konstantno uzvišenom Allahu vraćamo sretni, zadovoljni, na način da smo obavili sve ono u čime nas je Allah zadužio. Jer znamo, u Ramazanu nas je Allah zadužio svakim danom
da postimo. 30 dana ili eventualno 29 dana, zavisi od godine do godine, svaki dan punoljetan, zdrav, onaj koji je kod kuće, musliman, muslimanka, dužni su da posti. Za svaki propušteni dan, iz opravdanog razloga, dužan je da napusti. I kada insan sve to obavi, subhanallah, i vi vidite u danima Bajrama, a nadam se da je svako to od nas osjetio, osjetite onu sreću i zadovoljstvo. Kad subhanallah dođe čovjek u džamiju, kad čuje tekbire kako se prolamaju, subhanallah, duša insanu naraste. Zato što je insan zadovoljan i zato što zna da ispuni sve ono što je Allah od njih traži. I zato dolazi na bajramsku hudbu, lijepo obučen, namirisan, nasmijan, kasnije obilazeći svoju familiju, lijepo i ugodno vodijeći razgovore, znajući da i molijeći Allaha da to veselje i sve to što ima tad tog momenta u Bajramu, da mu to potraje kroz cijelu godinu. I zanimljivo je u kontekstu Bajrama, neki učenjaci su govorili, kažu, Bajram je svaki dan onog dana kada nijedan grijeh prema Allahu učiniš. Ako ti dan prođe bez da si jedan grijeh prema Allahu uzvišenom učinio ili prema ljudima, znaj da je to Bajram. To je tvoj individualni Bajram. I to je poseban Bajram kojeg treba također njegovati. Da paziš dobro da prema Allahu ne zgriješiš, kako bi isto tako ono veselje koje smo osjećali u ponedjeljak, da isto to veselje nosimo svaki dan. Da znaš na kraju dana, ja sam danas proveo dan, radio sam na poslu, bio sam sa porodicom, bez da sam jedan grijeh prema Allahu učinio. I to je također Bajram. Jedan od tvojih najsretnijih dana koje možeš imati u životu. Zato uzvišenog Allaha molim, evo, a zamolio bih vas, braćo i sestre, da zamolim uzvišenog Allaha da nas što više počasti sa ovim danima, mubarek danima, Bajrama, gdje ćemo provesti tako da ni jedan grijeh nikada prema Allahu uzvišenom nećemo učiniti. A insan tu uz vrlo malo truda može na kraju tog dana vidjeti koliku sreću i koliko zadovoljstvo može da osjeti. Također, Bajram, kao što smo spomenuli, vratiti se. Zašto je bitno spomenuti ovo vraćanje? Isto kao i teuba. Teuba je isto tako u jednom smislu vraćanje uzvišenom Allahu. Pa čak su i učenjaci fikha definisali kao ada wa rađa'a min al ma'asi wa dhunub. Vraćanje od svega onoga što je čovjek griješio, ostavljajući sve grijehe iza sebe. I nakon toga okređe se i vraća se uzvišenom Allahu kao da ništa nije učinio. I nemojte nikada, subhanallah, da padnemo u zamku, da nas je stid vratiti se Allahu. Šta god da radili, koliko god grijeh bio velik. Nikada stid insan ne treba osjetiti da se vrati uzvišenom Allahu, bez obzira šta je radio. Allah uzvišeni te čeka sa otvorenim vratima. Uvijek to zapamti. Šta god da si uradio, Allah te čeka otvorenih vrata da te primi na ta vrata, te ubije pokajanje. I znamo da vi vidite oko sebi. Čak se i roditelji znaju naljutiti na svoju djecu. Čak i roditelji znaju zatvoriti djeci svoje vrata, ne želeći više ikada da razgovaraju sa njima. I znam jedan takav slučaj, subhanallah, gdje majka ne želi sa sinom do kraja života da priča. I to je mudrost onome kada spomenemo da Allah uzvišeni voli svoga roba više nego što više nego što roditelj voli svoje dijete. Zato što i roditelj nekada može da osjeti da dođe na kap koja prelije čašu kada mu zatvori sva vrata i ne želi više nikakav kontakt s njim. Pa dođe i do toga da se roditelj odrekne svog djeteta za uvijek. Ali Allah te se ne odriči. Ako se vratiš njemu i pokaješ, zato je onaj ajd, ja ejuhel ledina amenu, tubu ila Allahi taubetan nasuha. O vi koji vjerujete, pokajte se Allahu, vratite se Allahu istinskim pokajanjem. Istinski se vratite Allahu i zapamti, čestiti brati i čestita sestru, kada god osjetiš potrebu da se vratiš Allahu, bez obzira koliko je grijeh bio velik, Allah uzvišeni će ti otvoriti ta vrata. Samo što si i pomislio možda
da ostaviš taj grijeh, da se vratiš Allahu, Allah će ti to primiti. Molim uzvišenog gospodara da budemo od onih čiju će te obu primiti i koji će uzvišenog gospodara dočekati zadovoljnog. Amin. Prije nego što pročitamo večerašnji hadis, zamolio bih vas da se jednom fatihom ili dovom sjetimo imama Buharije, čiju hadijsku zbirku čitamo. Redan bih lahir Mi se vraćamo, nakon ovih dana Ramazana, mi se vraćamo na ovaj standardni način čitanja Buharine zbirke hadisa gdje ćemo čitati redoslijedom. Hadis kojeg večeras čitamo je 930. Haddethana Ebu Nu'man, kale haddethana Hammad ibn Zaid, an Amr ibn Dinar, an Jabir ibn Abdillah, kale. Kaže, priča se od Ebu Nu'mana koji prenosi od Hammada ibn Zaida, koji prenosi od Amra ibn Dinara, koji prenosi od Džabira ibn Abdullaha, radijallahu anhu, i Džabir ibn Abdullah je jedan od najpoznatijih ashaba kojeg susrećemo u literaturi. I ono što je zanimljivo, evo spomenuti za Džabira, za kojeg smo kazali da je jedan velikan iz vremena Muhameda sallallahu alaihi wasallam, jeste da čak i njegov otac je poginuo kao šehid u bitci na Uhudu. I za njegovog oca je ostao dug, kojeg je sada morao vratiti. Dug je bio otprilike u 30 tovara hurmi, koji je pao na Džabira ibn Abdullaha. Međutim, on, vidjevši te svoje plodove, vidio je da nije u stanju otplatiti taj dug u tom zadatom roku. Otišao je fino kod ovog Jevreja, kome je njegov otac dugovao, da ga zamoli da lijepo odgodi i prolongira taj moment za vraćanje duga. Međutim, Jevrej odbija. Džabir, ne znaši šta da radi, odlazi kod poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da ga zamoli da svojim prisustvom i svojim zalaganjem, isto tako on zamoli ovog Jevreja, da mu odgodi to vrijeme vraćanja duga. Međutim, i poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, odlazi kod ovoga, zamolio ga da Džabiru odgodi vrijeme, međutim i njega odbija. I subhanallah, najljepši dio priče. Ulazi poslanik sallallahu alejhi ve sellem u Džabirov vrt gdje su bile hurme. Prolazi kroz njegov vrt i uči dovu za bereket. Evo opet bereket koji smo spominjali na početku. Uči da Džabiru dovu u tom vrtu za bereket u onome što on radi. I nakon što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem proučio tu dovu, kažu, bilježi se, Džabir se popeo na to stablo. I subhanallah, iznenadio se kad je ugledao koliko je hurmi i koliko je plodova vidio na tom stablu. I brao je toliko da je ostao fasciniran time. I zato ovo vidite, ovo što moramo napomenuti jeste da Džabir radijallahu anhu je dobio ovdje bereket dovo Muhameda sallallahu alejhi ve sellem u plodovima koji je imao da vrati dug. I otplatio je taj dug, hvala uzvišenom Allahu. A šta nama ovo govori, česta, braći i sestri? Gledajte šta je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, njegovo prisustvo, njegova dova, njegova riječ, njegova uputa, riječ, svako slovo je bereket. I zato nemojte da iko od nas pomisli nekada da ne može da ima ovaj bereket koji ima u Džabir. S tim što je Džabir ovaj bereket dobio u tvoj formi, ovih datula, plodova kojima je vraćao dug. Isto tako svako od nas može dobiti bereket zahvaljujući tome što sluša riječi, upute i savjete Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, može dobiti bereket u svakom danu svog života. Da čovjek iskrena srca nanijeti, da želim slušati riječi Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, da mi one donesu bereket u mome životu. Pa vam sutra uzvišeni gospodar može bereketom hadisa kojeg ovdje slušate sada ili bilo kojeg četvrtka, može vam uzvišeni gospodar tim bereketom sutra otvoriti vrata da na svome poslu imate bereketa, da u svojoj porodici imate bereket, da na svom fakultetu ili na bilo kojem mjestu gdje vam treba i gdje molite Allaha, samo zbog ovog prisustva i samo zbog toga što slušate riječ Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Jer zapamtite, društvo njegovo, njegov savjet i uputa i svaka njegova riječ, izgovoreno slovo su bereket.
Tako da svakog momenta kada pristupimo tome i družimo se sa riječima Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, mi zapravo, ako Bog da, inšallah, stičemo taj bereket, opskrbljujemo se njime i ako Bog da, kasnije kroz život sebi otvaramo mnogo lako vrata koja trebamo otvoriti. Zato ćemo, česta draga braću, pročitati dalje nastavak hadisa. Kaže se, od Džabra radijallahu se prenosi, Dža'a rađulun, on nebiju sallallahu alaihi wasallam jahtubu nase jeumel džumu'ati. Došao je, kažu, jedan čovjek, a u to vrijeme je Muhammed sallallahu alaihi wasallam držao hutbu na dan petka. Fekale, esallejte ja fulan. Pa ga poslanik sallallahu alejhi ve sellem upita dok još drži hutbu, jesi li klanjao, čovječe? Kale la, kaže, nisam klanjao. Kale kum farka, kaže, ustani pa klanjaj. I onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem sugeriše da ustani da klanja ona dva rekata što poznajemo kao tehijetul mesdžid. Pozdrav džami, kada bi literalno to preveli. To je namaz, dakle, dva rekata i kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ustani klanjaj. Iako je još bilo vrijeme hutbi. Međutim, česta, draga braćo i sestre, ovdje imamo mnogo toga što moramo spomenuti vezano za ovaj hadis. Vidimo da ashabi, radijallahu anhum, su uvijek vodili računa ko se nalazi u njihovom društvu. Kažu, došao je čovjek dok je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, nekada kod nas možemo nekad čuti možda da ljudi kritikuju druge, u smislu da ti samo pratiš ko dolazi i odlazi u džamiju, iz džamije. Međutim, tu nema ništa loše. Jer oni su na taj način pratili zašto su pratili. Zašto je bitno znati ko je s nama u safu, ko je redovan, ko nije redovan. Zato što je subhanallah sutra najpreča osoba s kojom trebamo graditi svoje relacije u životu generalno, jeste osoba koja stoji pored tebe u safu. Ili ako osoba, ako čovjek nije spreman odvojiti svoje vrijeme za dragog Allaha da dođe u džemat, da bude tu na društvu, u okupu, onda kako će sutra odvojiti vrijeme za tebe ili za neku tvoju potrebu? Ako insan ne može Allahu da se preda i pokori, neće moći bilo koju tvoju potrebu sutra ili pomoć da ti ispuni ili pomogne. Zato je bitno, zato su znali. Pa sjećate se onije predaje kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao za onu ženu. Kaže, gdje je ona žena koja čisti? Nisam je viđao neko vrijeme. Kaže, Boži poslaniće, mi smo njoj klanjali džanazu, a ti si spavao, bio si umoran. Pa nam te bilo žao buditi. Pa se poslanik sallallahu alejhi ve sellem rasrdio, otišao na mezarje te žene i klanjao je opet džanazu. Zašto? Jer je znao ko je redovan, ko dolazi, ko odlazi, kada, jer takvi ljudi su okosnica i temelj našeg društva. Ona osoba koja stoji pored tebi u safu. To što smo mi malo okrenuli priču na neki svoj mlin, da kažemo tako, to je naš problem. Ali osoba koja stoji pored nas u safu je najpreča da s njim gradimo svoje relacije u životu. I zato su znali koji ashab dolazi, kada, koji odlazi. Koji je redovan, koji nije redovan. Zato da s njime grade sutra sve moguće relacije i da postižu, ako Bog da, rezultate. Zatim, vidimo ovdje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sugerisao ovom ashabu da ustani i da klanja. I ovdje su spomenuli učenjaci da ovaj ashab koji je ušao da je bio slabijeg statusa, slabijeg imovinskog stanja, kažu pa mu je naredio da ustani da bi ga ljudi malo vidjeli i da bi im na taj način indirektno došlo do njihovog znanja da mu pomognu malo. I vidimo ovdje, znamo da po pitanju posebno klanjanja dva rekiata u vrijeme hutbe, kada imam drži hutbu, Šafija i Ahmed su rekli da se može klanjati, međutim, vidimo kod velikog broja učenjaka, među kojima Ebu Hanife, među kojima ima Malik, koji kažu da je ovaj hadis derogiran zbog drugih hadisa koji govori da se ne može klanjati. I da ovo važi, kažu, samo za ovoga sahaba, kako bi ga ovi vidjeli, jer je bio slabog statusa, pa da ga malo vide i uoči sahabe, kako bi mu sutra prišli i pomogli. I ovdje vidite koliko nam, kao da nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem uči. Kada god vidiš svog prijatelja, brata pored sebe i vidiš da ima neku potrebu, da ga nešto tišti, da ga nešto muči, priđi i pomozi. Jer vidimo ovdje kako je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, sad smo spominjali, kako je pomogao Džabiru. Pomogao mu je da otplati dug. Nije
se vezao samo za njega u okvir džamije, draga braćo i sestre, to nije naša vjera. Vezati vjeru isključivo za okvir džamije. Vjera se živi mimo džamije, mimo džamijskih vrata. Tako da svaka potreba i problem u kojeg upadne tvoj brat i u kojeg upadne tvoja sestra, moraš i trebaš, to je tvoja ljudska i vjernička obaveza, da priđeš i da mu pomogneš koliko si u stanju. Jer sjetimo se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi." Allah je na pomoći svome robu sve dok je taj rob na pomoći svome bratu. Tako da vezati džamiju islam isključivo za namaz je velika greška. Jer islam se živi mimo džamijskih vrata. Islam je u kupoprodajnim odnosima. Islam je na tvom radnom mjestu. Islam je na tvom fakultetu. Islam je u trenutku kada šetaš i kada čak ideš u toalet. To je sve vjera koju čovjek treba da uči i da na vrijeme spozna koje stvari kad primjenjivati. I zato ovog trenutka kada čovjek primijeti te insane koji nešto tišti, da priđe i da mu pomogne, da mu kaže neku lijepu riječ. Kada primijeti i sazna za svoga brata ili sestru koji su bolesni, da mu priđe, da mu ako treba donese tabletu, čaj, šta god u tom momentu treba njemu koristi. E to me nas vjera uči. To me nas i kroz ovaj primjer što smo spomenuli, kada poslanik s.a.v. pomaže Džabiru, ili ovo sada što smo spomenuli, da ljudima pomažemo u stanju njihovih potreba. I subhanallah, jedan od najfascinantnijih hadisi kucija koji sam mogao pročitati jeste kada uzvišeni gospodar kaže svome robu na sudnjem danu, kaže: "Robe moj, bio sam gladan, a ti me nisi nahranio." Kaže rob: "Kako uzvišeni gospodaru da te nahranim, a ti si gospodar svjetova?" Kaže: "Zar ne znaš da je taj bio gladan, a nisi ga nahranio?" Subhanallah, koliko je bitno prići insanu i pomoći. Koliko uzvišeni Allah to naglašava i podcrtava ljudima. Da na taj način govori: "Robe moj, ja sam bio gladan, nisi me nahranio." Pa onda kaže: "Zar ne znaš da je taj rob moj bio gladan, a nisi ga nahranio, nisi mu pomogao." Nemojte nikada da dozvolimo sebi da budemo slijepi pored zdravih očiju. Da nam ovi insani, da samo tako prođu pored nas, a da ne znamo za njihove potrebe i probleme. Zatim, ono što želim ovdje također naglasiti, a bitno je čestita, braćo i sestre, jeste da kada učimo vjeru generalno, ne možemo to raditi samo inicijativno. A upravo nas na to asocira ovaj hadis sada koji smo pročitali. Kada bi čovjek, evo i da kažem ono samouko, čitao hadise, može sebi napraviti gomilu nekih problema. Čovjek vrlo često može pročitati neki vjerodostojan hadis, misleći da se po tome je treba raditi, a zapravo je obratno i suprotno. Imate, ako se sjećate kada smo čitali u prijetvonih nekoliko susreta, guslu jeumil džumuati vajadžibun ala kulli muhtemil. Muhtelim. Pranje, kupanje na dan džume je obaveza svakome koji je punoljetan. I kada bi čovjek to pročitao onako da kažemo, krene sa mouku izučavanje hadisa i čitanje i vidi kupanje na dan džume je obaveza i farsa. I šta čovjek radi sada? I umjesto na pola sata on je pauze na poslu, sada od poslodavca treba da traži sat i po vremena. I zašto sat i po? Zato da bi ošao do kuće, okupao se i vratio se nazad na džumu. Međutim, šta zaboravlja? Da je hadis derogiran i da nikada niko od ulemije nije rekao da je obaveza kupati se na dan džume, osim zahirija. I zato je bitno da čovjek kada uči hadijsku nauku ili bilo šta u oblasti vjere, da ima svog mentora, da ima svog vodiča i da ima svog učitelja. A ne da samo uko srlja kroz tu oblast pravijeći sam sebi brojne probleme. Imamo brojnih primjera. Gdje stoji hadis, vjerodostojan hadis, a ne radi se po njemu. Isto tako imamo primjer, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Tevedda u mimma mesetin nar." Abdestite se kada jedete ono što je vatra doticala. To je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao i hadis se nalazi u vjerodostojnim hadijskim zbirkama. I čovjek može nakon ovoga dobiti dojam da svaki put kada
Primjera radi jede ćevape na čarši i da nakon toga ide da se abdesti, a da ima onaj abdest, smatrajući da mora tu da uradi. Iako stoji u hadijskim zbirkama na drugim mjestima da je poslanik s.a.v. jeo ovčju plečku, a da se nije nakon toga abdestio. Jer ovaj prvi hadis derogira. I zato je bitno česta, braću i sestre, samo da važno je da naglasimo. Nemojte sami izučavati hadijsku oblast, niti bilo koju oblast u okviru islama. Uvijek nastojite da imate nekog kompetentnog pored sebi, da vam može pojasniti stvari i da vas može naučiti šta je bitno, a šta je nebitno. Između ostalog, to spominju učenjaci za mudrost. Mudrost je odvajanje onog bitnog od onog nebitnog. Onog što treba od onoga što ne treba sam. I zato uzvišeni gospodar kaže, a ovo je važan princip u životu. Fes'elu ehle zikri in kuntum la ta'lamu. Pitajte kompetentne ljude kada vi ne znate. I kažu u onoj priči, pitali su jednog čovjeka, ima li u Kur'anu odgovor na svako pitanje. Kaže, njemu ima. A oni sjede u restoranu, jedu neku salatu. Kaže, pa hajde, kaži mi, ima li u Kur'anu odgovor od čega je ova salata. Kaže, ima. Ima je na to odgovor. I on uzme ceduljicu, napiše i pošalje tamo šefu kuhinje. Šef kuhinje mu vrati tu ceduljicu s odgovorom. Kaže, čita njemu ovom koji je upitao. Ova salata, kaže, sastoji se od toga, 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 toga i toga. Kaže, ovaj, pita ga zbunjeno, pa dobro, ali kaži mi kakve veze tu ima sa kuranskim sadržajem te salate. Kaže, pa zar ne znaš da uzvišeni Allah rekao, pitajte one koji znaju kada vi ne znate. Ja sam pitao onoga koji zna od čega je ova salata. I eto ti kaže, u Kur'anu je odgovor na svako moguće pitanje. I nemojte da vrlo često zanemarujemo kompetenciju. Ljude koji znaju i ljudi koji su, da kažemo, vješti u svojoj oblasti. Ummetu Muhammeda s.a.v. je potreban čestit i marljiv doktor. Potreban je čestit i marljiv majstor. Onaj koji zna da popravlja kućanske aparate, koji zna da radi. Potreban je čestit i sposoban moler. Isto kao i čestit i sposoban arhitekta i bilo koja oblast. Za svaku oblast je potrebna osoba koja je tu granu, da kažemo, izučila do kraja. I koja ljudima sutra može da pojasni kako i na koji način trebaju postupati u okviru te discipline. Molim uzvišenog gospodara da budemo od onih koji će biti upućeni, da budemo od onih na koji će uzvišeni Allah svoj bereket spustiti. Molim uzvišenog gospodara da budemo od onih koji će pomagati onima koji su oko nas, koji su u potrebi, da neće oni tek tako lako prolaziti pored nas, da ih nismo uočili. I molim uzvišenog gospodara da budemo od onih koji svoju vjeru uče na ispravan način, na način da razumiju kako treba i kako dolikuje jednom vjerniku i da ne budemo od onih koji su zalutali. Amin, rabbel alamin. Subhaneke Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ente, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.